Pablo Escobar i tu neke njegove zanimljive činjenice iz njegovog života. Dakle, Pablo Escobar je vjerovatno jedan od najuspješnijih čovjeka na svijetu. Zahvaljujući pametnom razumijevanju sistema i mnogim vezama, Escobar je upravljao svojim poslovnim modelom daleko ispred svog vremena. Čak i uz pomoć Amerike, kolumbijska vlada nije mogla ništa da uradi Escobaru. To vreme kad je Pablo Escobar bio živ, nisu smjeli da mu se suprotstave ni predsjednici države. Toliki utjecaj je imao na ljude da čak ni predsjednik nije mogu ništa da mu kaže. Vi se sad zapitate koliko je on bio u stvari jak. Dakle, Escobar se oženio sa 26 godina dok je njegova supruga imala samo 15 godina. Mnogi ilegalne aktivnosti Pablo Escobara su tek započele kad je on već bio tinejdžer. Prema izvještajima, prvi zločin koji je Pablo Escobar odradio jeste da je prodavao diplome. Pablo Escobar je prvi put bio uhapšen 1974. godine kada se desio incident za krađu automobila. Međutim, on se već popeo u redove kao krijumčar droge. Osnovao je kriminalsku organizaciju pod imenom Medellínski kartel. I to se zadesilo 2 godine pred njegovog hapšenja. Sad ide ona činjenica koju ste svi do sad čekali, a to jest ono koliko je on tad zarađivao. Dakle, Pablo Escobar je zarađivao $420 miliona nedeljno. On je imao toliko para da uopšte nije znao više šta da radi s njima. Tak se jednom i kandidovao za predsjednika zato što je imao dosta para, ali su ga na kraju odbili zato što se pročulo da je narkodiler. Navodno je Pablo Escobar jedne noći spalio preko $2 miliona da bi zagrevao svoju porodicu. Dakle, bukvalno ima još dosta toga o njemu da se kaže, ali ja sam vam ovdje izdvojio ono najvažnije. Ali ako želite klip detaljno, baš ono sve o njemu koji će bukvalno da traje oko 20-30 minuta klip o Pablo Escobaru, onda pišite u komentarima.